još samo 8 sekundi. 2 poena prednosti za Špance. Đorđević. 3 poena! 3 poena! Vreme je isteklo! Nemojte se ljutiti što sam začutao za trenutak. 71-70. Ja u svojoj karijeri ovo nisam doživao. Đorđević je postigao nešto fenomenalno. Nešto što se dogodilo samo u Manili kada su Brazilci preko Šmita savladali Italijane u posljednjoj sekundi. Evo sada Aleksandar Đorđević u posljednjem trenutku, 2 sekunde pre kraja, kada su Španci imali, evo pogledajte, iz ove pozicije, iako je bio ometen, mirno, hladnokrvno i 71-70, Partizan je šampion Evrope. Tim u koji mnogi nisu verovali. Pogotovo nisu verovali ovi iz Španije i Italije. Tim koji je bio na mukama, koji je igrao u gostima. Samo jednu utakmicu igrao kod kuće. Sve ostale je morao da igra u gostima i uspeo je ne samo da dopre do finala, nego evo u pravom trenutku, zahvaljujući ovom sjajnom, ovom fenomenalnom, ovom nezaboravnom pogodku Đorđevića, njegovoj četvrtoj trojici da osvoji titulu prvaka Evrope. U svim tim mukama koje je Partizan imao je i jednu stabilnost, hladnokrvnost, borio se zaista žestoko. To je jedan mladi tim u kome najstariji igrač Šarić nije ulazio ovdje ni u polufinalu, ni u finalu, ima 31 godinu. Inače, sve su to mlađi igrači koji tek treba da pokažu. Evo da vidimo još jednom taj pogodak Đorđevića, famozan, zlata vredan pogodak Đorđevića, i Đorđević ima pravo da se raduje zajedno sa igračima i ovom malobrojnom grupom navijača Partizana, kojih ima možda 400-500, ali koji su verovatno najsrećniji ovdje u dvorani, jer ovo je podvig kakav se ne pamti. Partizan koga su mnogi otpisali pre početka finalnog turnira